Irfan Čengić sa nama u nastavku, delegat u Domu naroda federalnog parlamenta. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kakav je vaš komentar na nabavljanje ovog novih vozila, odnosno obnavljanje voznog parka političara? Pa dakle, zavisno na kojem nivou govorite. Pretpostavljam za predsjedništvo parlamenta. Evo, vi možete i kanton i federaciju. Pa dakle, u kantonu Sarajevo mislim da odavno nismo nabavljali vozila i da se ne nabavljaju vozila, iako to je kanton koji ima najveći budžet i sigurno da u kantonu Sarajevo bi trebala biti najbolja vozila, ali kada odem u druge kantone vidim da kolege u drugim kantonima imaju bolja vozila nego ono što je vozni park kantona Sarajevo. Dakle, mislim da vozila treba mijenjati onda kada izgube svoju amortizacionu vrijednost i kada održavanje tih vozila postane skuplje nego dakle kupovna novog vozila uz određeni leasing. Mislim da sve zavisi od nivoa vlasti, kakva vozila treba voziti. Mislim da na lokalnom nivou, na kantonalnom, na federalnom nema potrebe za nekim luksuznim automobilima, dok državni nivo mogu i opravdati da su to neka luksuznija vozila, ali naravno ne pretjerano luksuzna. Dobro, uživaju političari u Bosni i Hercegovini već godinama luksuz i to je nešto što možemo reći nije strano kada je riječ o tim političkim strukturama naše zemlje. A vas nema gdje nema. Evo sada je kandidatura za načelnika opštine Stari grad zvanična. Je li tačna ova informacija koja je umeđu vremenu pristigla u medije da je sud donio odluku da će evo, najvjerovatnije ti lokalni izbori za opštinu Stari grad biti održani 29. oktobra? Pa dakle, centralna izborna komisija je trebala prošle sedmice raspisati izbore, ali bivši načelnik se žalio na tu odluku kako bi prolongirao neki još desetak dana i u tome je uspio. Međutim, sud BiH je odbacio tu njegovu žalbu jer je bila neosnovana i neopravdana, tako da očekujem da će Centralna izborna komisija ove sedmice raspisati izbore, a poznavajući kalendar CIK-a, dakle, to neće moći biti prije 29. oktobra, a ne vjerujem da će ići u mjesec novembar, tako da očekujem da će CIK možda sutra ili u srijedu, četvrtak, raspisati izbore za načelnika općine Stari grad koji će se održati 29. oktobra. Sad, za sad, vi ste jedini zvanični kandidat. Pa dakle, šest stranaka je podržalo moju kandidaturu i mi smo spremno ušli u ovu kandidaturu. Nismo željeli prije razgovarati prije nego što je Centralna izborna komisija oduzela mandat. Imamo spreman program, imamo spremne prve korake i nakon kampanje šta ćemo raditi. Tako da očekujem da će možda biti drugi protiv kandidata, odnosno očekujem jer ne bi bilo baš normalno da je samo jedan kandidat za načelnika općine Stari grad, ali sigurno da je ova koalicija najspremnija i da vjerujemo da ćemo dobiti podršku građana. Da, to bi vam bio treći mandat. Imate poziciju u Domu naroda federacije, imate poziciju u Skupštini kantona Sarajevo. Hoćete li obnašati sve tri te funkcije? A ne mogu, dakle, po zakonu. Ukoliko budem izabran za načelnika, mandat koji meni traje još tri godine zapravo prestaje, a uzma mandat koji traje godinu, tako da puno više toga rizikujem sa ovim izborima, ali smatram da za ispravnu stvar vrijedi rizikovati, a mislim da situacija u kakvoj smo trenutno općin Stari grad zahtijeva preuzmanje rizika kako bi se stabilizovalo stanje u narednih godinu dana. Da, lokalna zajednica, odnosno taj lokalni nivo vlasti u Bosni i Hercegovini, vrlo često je predmet različitih polemika, diskusija. I evo, kako komentarišete sve ono što se dešava na teritoriji opštine Centar sa načelnikom Mandićem i može li to povući jednu lančanu reakciju, odnosno lančani opoziv načelnika kada je riječ o lokalnim zajednicama u našoj zemlji? Pa dakle, referendum nije jednostavno provesti. Dakle, mi smo u maju mjesecu pokrenuli proceduru za opoziv načelnika Džubajrića, a očigledno ćemo tu proceduru tek okončati u novembru mjesecu. I tu vidite koliko taj proces traje. Ja poštujem odluku općinskih vijećnika jer su oni predstavnici građana, ali smatram da su politički to trebali drugačije iskomunicirati, jer mi prije nego što smo krenuli u referendum o opozivu načelnika, zbog opravdanih razloga jer je načelnik i dan danas u pritvorskoj jedinici, dakle zatvora u Zenci. Mi smo razgovarali sa predsjednicima svih stranaka, iskomunicirali smo međusobno, nismo iz vedra neba dakle raspisali referendum. Vidimo da referendum u Banovićima ne može da se održi jer aktuelni načelnik ne dozvoljava upotrebu resursa općine, tako da mislim da taj referendum upitno je da li će se i održati. Vidjet ćemo što će biti općini centar. Međutim, iako se održi, onda to bi značilo da bi izbori bili sa zvukom sirene, što se kaže, jer bi bili krajem decembra mjeseca, a u izbornoj godini ne smije biti izbora. Uh-huh. A evo, kada kažete da vam mandat u odnosu na ovaj trogodišnji prelazi u godinu koliko... U... 11 mjeseci, da. No, dobro, ukoliko pobjedite, ukoliko budete izabrani za načelnik opštine Stari grad, koliko vi zapravo možete uraditi za samo godinu dana? Pa dakle, mislim da mogu mnogo jer naš izborni program koji ćemo predstaviti sljedeće sedmice se sastoji iz tri cjeline, a prva je upravo ona interventna
cjelina gdje mi znamo što u prva dva, tri mjeseca treba uraditi općin Stari Grad i to je ono što građani dobivaju sa mnom. Dakle, ja sam nekako poznaje, upravo 6 godina sam bio u općinskom vijeću i od prvog dana mogu raditi svoj posao. Dakle, odmah možemo usvojiti rebalans postojećeg budžeta, prijedlog budžeta za narednu godinu, usvojiti strategiju razvoja koja je trebala biti usvojena 2021. godine i vratiti općinske odluke u okvir zakona. Dakle, to je nešto prioritetno, a predstavit ćemo jednogodišnje politike da ćemo tačno građanima reći šta ćemo uraditi tih godinu dana, a šta planiramo raditi za 5 godina ukoliko dobijemo povjerenje na narednim izborima. Ništa, vidjet ćemo i gledat ćemo kako će se situacija odvijati s obzirom na to da je još uvijek, kako rekao, malo čas ste jedini zvanični kandidat. Preći ćemo kratko na federalni nivo. Koliko, evo, federalni parlament zaista ulaže napora da se reguliše oblast krivičnog zakona, sankcija i svega onoga što zapravo treba da se sankcioniše, odnosno uredi kako bi se sankcionisala sva ta krivična djela koja, evo, nažalost, građani plaćaju životima u posljednje vrijeme. Kako komentarišete talas nasilja u BiH? Pa parlament ulaže mnogo napora. Tu je dosta zastupnika koji su iz različitih spektora društvenog djelovanja davali inicijative i prijedlog izmjena zakona krivičnog. Uvijek je to stajalo na Ministarstvu pravde, koje nikada nije željelo da se krivični zakon parcijalno mijenja bez obzira o kojoj se temi radilo i on su uvijek tražili da oni spreme jedan objedinjeni izmjene novi krivični zakon. Nikada se to nije desilo u mandatu Fadla Novalića. Iako ista stranka nastavila da vodi Ministarstvo pravde, dakle HDZ, dobili smo jednog mlađeg, agilnijeg ministra i nadam se da će on zaista do kraja godine već puti nacrt izmjena i dopuna ili nacrt čitavog novog. Kakva komunikacija, ima li interesa uopšte s druge strane? Pa ima, koliko sam vidio, i on formira trenutno neku radnu grupu koja će raditi na izmjenama krivičnog zakona jer je puno različitih inicijativa jer je krivični zakon ogroman. Dakle, kada kažete krivični zakon, on zaista pokriva veliki dio kaznenih dijela i puno je bilo inicijativa i on sada je napravio jednu grupu koja će pokušati dostaviti prijedlog zakona. Dakle, ovdje zaista nije do parlamenta, parlamentarci se trude, daju inicijative, daju prijedloge izmjene, međutim, vlada federacije u prošlom mandatu, a ni do sada nije ni ova još uvijek uputila izmjene i dopune krivičnog zakona. Da, bez da me pogrešno shvatite, ali mi za svaki problem imamo jedno samo rješenje. Formiramo radnu grupu ili neku komisiju koja tu tako mjesecima uzima novac od budžeta ili ne uzima, ovisno o tome na kojem se nivou nalazi. I onda samo to tako pretapamo, dakle, iz šupljeg u prazno, što bi naš narod rekao. I onda na kraju to ne uradi nikakvim plodom. Sve ostane isto, mrtvo slovo na papiru ili skuplja prašina u nekoj ladici. A do tada ćemo gubiti mlade ljude, gubit ćemo živote na ulicama i dalje ćemo trpiti nasilje u porodicama i žene će i dalje živjeti u nekim strahovima, djeca odrastati u rasulu od porodica. Dakle, šta je drugi korak osim tog radnog tijela ili radne grupe kao što evo planira da uradi vlada federacije? Drugi korak je ono što sam i radio u svom mandatu. Dakle, kada mi dosadi čekati vlada federacija, ja sam predlažem zakone, guram ih kroz parlament i ovim mandatima sam usvojio nekoliko zakona za osobe s invaliditetom, do amandmana na razne zakone i sigurno da osobe koje se pokrivaju te oblasti ne bi trebale onda više čekati vladu, već same krenuti. Tu imamo kolegicu Lanu Prlić koja, mislim, na narodnoj sjednici predstavničkog doma koja je prekinuta, treba da se usvoji zakon o registru pedofila. Jer svi pričamo o pedofilima kada se desi neki slučaj u školama, onda zaboravimo to za 7 dana. Tako je svemu, to je naprosto naša praksa. I tu jedan pokazatelj kako sam ja ili kako kolegica Prlić sada trenutno radi na nekim zakonima. Nažalost, od 180, ne znam više koliko nas ima, 180 trenutno delegata i zastupnika oba parlamenta nakon ovih oba doma 178 zastupnika i parlamentaraca, kada bi svaki uradio po jedan zakon, onda bi imao 178 izmjena i dopuna ili novih zakona. Ali nažalost ovdje se pokriva. Pa nije utopija, znate, istu platu čak i veću dobivaju oni koji ništa ne rade. A onda dođe Irfan Čengić, svaku emisiju govori o tome, a on se nikada ne pojavi na televiziji. I narod treba više paziti koga su izabrali u parlament i šta su oni uradili nakon toga, jer imate zastupnike koji rade, predlažu i usvajaju im se zakone, s druge strane imate zastupnike koji uživaju svoju anonimnost, rekao. Da, medijima su vrlo dobro poznati svi ti koji zapravo ne postave niti jedno pitanje u toku svog mandata. U 4 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine nedostaje 1537 policijskih službenika. Ovo nije novost. Dakle, mi o tome koliko nedostaje policijskih službenika u Federaciji Bosne i Hercegovine pričamo godinama i tako uvijek primimo neke nove kadete, mlade ljude koji počnu da rade i onda nam opet nedostaje tog kadra. Nedostaje kadra, nedostaje opreme, nedostaje svega. Do kada ćemo se time braniti da nam je to manjak? Mi nemamo taj luksus da imamo manjak policajaca na ulicama. Pa lijepo se to
to primijetili. Dakle, konkretno, sjećate se one priče kada je Dodik pokrenuo rezervnom sastavu i slično, i tada smo mi, bio sam u komisiji za sigurnost, rekli da treba popuniti redovne sastave, ali to nije tako baš jednostavno. Mi u kantonu Sarajevo uspijevamo. Dakle, nedavno smo imali promociju, mislim, 195 novih kadeta. Nedavno, prije 2-3 dana smo raspisali konkurs za mlađe inspektore. Dakle, nisu to sve pozicije koje se mogu popunjavati kadetima. Da, ali Bosna i Hercegovina nije kanton Sarajevo. Bosna i Hercegovina, dakle, ja mogu odgovarati za ono gdje ja radim. Dakle, ja ali evo, sjedite u federalnom parlamentu. Pa u federalni parlament ne pokriva kanton, ali MUP-ove drugi. Sigurno da razgovarate, pa ja mogu... mora postati. Evo, kažete da hoćemo da napravimo radnu grupu. Od čega će se ne, sastojati? Ne, ja vam govorim, dakle, pitao sam konkretno za policiju. Policija na kantonalnom nivou, imamo federalnu upravu policijskih poslova. Dakle, ja sam zastupnik iz kantona Sarajevo i delegiran sam u Dom naroda iz kantona Sarajevo. Mi u kantonu Sarajevo smo odvojili 20 miliona u ovoj i prošloj godini za opremanje policije. Usvojili smo izmjene i dopune zakona o provođenju budžeta, gdje ćemo mi tajnim nabavkama kupiti oko 10 miliona opreme ove godine. Kupili smo specijalizirano vozilo, dolaze nam 3 oklopna vozila, dakle kanton Sarajevo trenutno nema nijedno oklopno vozilo. I novi ministar federalnih unutrašnjih poslova izmijenio uredbu uniforma, tako da ćemo mi krajem godine i u početku naredne kupiti uniforme za sve nove policajce. Raspisali smo za mlađe inspektore, dakle 35, ako se ne varam, mlađih inspektora je trenutno u konkursu. Pozivam sve mlade da se prijave na taj konkurs. 195 kadeta smo promovisali ove godine, isto toliko će biti uskoro raspisan novi konkurs. Dakle, da mi u kantonu Sarajevo popunjavamo naše snage, opremamo naše snage i planiramo da ulažemo još više novca i olakšavamo te javne nabavke koje su često problem, a Republika Srpska s druge strane tajno kupuje sva naoružanje za svoju policiju, što im omogućava državni zakon, a mi to do ove godine nismo radili. Komplikovana situacija s obzirom na to koliko je zaista kritično. Znam, ali mogu ja razgovarati o drugim kantonima gdje imaju svoje kantonalne zastupnike, ja govorim o kantonu Sarajevo. Da, sigurno, ali evo, sigurno u parlamentu razgovarate između sebe i sa svojim kolegama o tome, evo, koliko je na primjer kritična situacija u Hercegovačko-neretvanskom kantonu kada njima je kritična tehnika. Zato što nemaju vlade za početak. Dakle, ovo je treći mandat da imaju tehničku vladu, a s druge strane usvajali su zakone koji baš nisu u skladu s europskim standardima, da imaju komesara i zamjenika komesara, i mislim da zato treba odgovornost nositi kolege koji dolaze iz Hercegovačko-neretvanskog kantona. Moramo mnogo toga da počistimo i pred svojim vratima. Zaposleni u zdravstvenom sektoru iz cijelog Hercegovačko-neretvanskog kantona će stupiti u opšti štrajk, nepotpisan kolektivni ugovor. Pričaju li kolege u parlamentu o tome? Šta naprosto uraditi da konkretne stvari pređu u djela, u smislu da se naprosto stvari na terenu počnu rješavati u korist građana, radnika, uposlenika, rudara, bilo koga koje je u kritičnoj situaciji, pa, brojno ih je. Pa zdravstveni sistem je ponovo na nivou kantona. Ja mogu govoriti što smo mi u Sarajevu radili, dakle prošle godine smo povećali plate svim zdravstvenim radnicima. Te plate su na mnogo većem nivou, ako se ne varam, nego u ostalim kantonima. I ono što sada trebamo nastaviti je ta dijalog kako da se i dalje unaprijedi uslovi. Na federalnom nivou, ono što ja sam zalagao se i prije, a sada bi bilo licemjerno da promijenim svoj stav kada sam dio vladajuće koalicije, jeste da se za fond solidarnosti moraju izdvojiti ona sredstva koja su propisana zakonom. Trenutno kampanju provodi CCI, gdje oni traže od nas da podržimo 40 miliona izdvajanja za fond solidarnost, što bi bilo u skladu sa zakonom koliko federacija treba uplaćivati taj fond, i mislim da i očekujem da zaista vlada u rebalansu predvidi ta sredstva, posebno jer 200 miliona maraka koje su federalnog novca mi ovim budžetom i rebalansom planiramo vratiti općinama i lokalnim jedinicama. Mislim da od tih 200 miliona treba uzeti 40 miliona i uplati u fond solidarnost kako bi zdravstvena usluga na nivou federacije, koja je nadležnost federacije, bila u skladu sa zakonom. To je SDP uvijek tražio dok smo bili opozicija i bilo bi licemjerno sada da prihvatimo taj zahtjev koji Centar civilne inicijative ima. Spomenuli ste malo čas kada smo govorili o HNK, zakone koji su usvojene nisu u skladu sa evropskim standardima. Mi smo usvojili nekoliko evropskih zakona. Jesu li evropski ili ih treba još doraditi? Pa, apsolutno ono što sam vidio iz medija i što su stručne analize, apsolutno da treba još doraditi, ali ono što svi moraju znati da je paket 14 prioriteta paket, dakle to pojedinačno cjepkanje tih zakona ništa konkretno značajno neće donijeti, ali ono što mene zanima jeste da se konačno u federaciji donese zakon o sukobu interesa, zakon o zaštiti prijavljača korupcije, što jesu zapravo evropski zakon koji dugo stoje u ladicama, i očekujem da će uskoro i vlada i parlament te zakone staviti na dnevni red. Svjestan sam da u onih 14 prioriteta ima zaista velikih problema, poput Međunarodnih sudija Ustavnog suda, a isto tako Republika Srpska ne spominje da moraju prenijeti svoje ingerencije na državu kako bi u procesu Europske unije država privremeno uzela te nadležnosti kako bi riješila sva pitanja koja su otvorena, a koja otvorimo u poglavlju pregovorima sa Europskom unijom.
Kakve su vaše procjene kada riješ o tim poglavljima? Koliko ćemo uspjeti uraditi u ovoj godini? Hoćemo li uspjeti ispoštovati makar pola? Pa ja znam, dobro evropski proces, evropski put i šta je sve evropski put, tako da nisam imala optimista, pogotovo kad znam ko je vladajuća većina, a tu prije svega mislim na dio koalicije koji dolazi iz Republike Srpske, koji na presudu, evo jučer, suda u Strasburu zapravo daju neevropske izjave i pokazuju da im nije do ljudskih prava. Slušao sam ovog prethodnika koji je govorio, kaže, zamislite da neko Republici Srpskoj zabrani javno okupljanje, pa imali smo desetine slučajeva gdje još prebiju te što želi da se javno okupljaju, a ne još da im dozvole javno okupljanje. Kada ste spomenuli evo upravo tu presudu, to je bilo moje naredno pitanje. Ne moramo je komentarisati, vrlo je jasna, tek ćemo svi naprosto da vidimo da se obilodani kompletan tekst te presude. Ali evo, s obzirom na našu istoriju provođenja presuda koje su donesene, a tiču se Bosne i Hercegovine, kakav je vaš stav o ovoj, hoće li biti provedena? Pa ovo je presuda kao i brojne druge, dakle, Sejić, Finci, Zornić, Pilav i slično, ali u ovom momentu mislim da je važna presuda zbog delegacije Evropske unije i međunarodne zajednice. Jer trenutno se pregovara o izbornom zakonu i mislim da oni ne smiju dozvoliti sebi da vrše pritisak koji za neka rješenja koja je bila u suprotnosti sa ovom presudom. I tako da je meni drago da je ova presuda došla u ovom momentu kako bi fokus javnosti, medija i stručne javnosti bio na toj presudi i kako bi evropska delegacija i druge ambasade ne bi smjele vršiti pritisak da se usvoje rješenja koja nisu u skladu sa ovom presudom. Dobro. Jer mislim da su krenuli bili tim putem, ali mislim da će ih ova presuda malo vratiti na evropski put. Može. Žalosno je reći da evropsku delegaciju treba vraćati na evropski put. Ovo je zemlja apsurda, tako da u Bosni i Hercegovini ništa nije nemoguće. Novi ministar financija Bosne i Hercegovine, Srđana Miđić, vaš komentar, evo, zvanično je. Pa njega sam poznavao od ranije nekim seminarima i slično i mislim da je on bio odbornik u Skupštini grada Banja Luke, dakle mlađa osoba, nadam se da će raditi u skladu s ustavom, zakonima, koalicionim sporazumom, to je pozicija koja je pripala SNSD-u. Drago mi je da su dali mlađu osobu, ne očekujem nešto previše od njega kada je u pitanju rad, jer to nije baš, nismo to dobili od kadrova iz SNSD-a, ali nadam se da će obavljati tu funkciju bolje nego svoje prethodnik, iako je prethodnik imao ogromno iskustvo u tom sektoru, zapravo bio i bivši predsjedavajući vijeća ministar. Želim mu sretan rad i da radi u skladu sa zakonima i ustavima Bosne i Hercegovine. Dobro, vidjet ćemo, pratit ćemo sve. Mandati su relativno friški. Yes. Pa evo, još ćemo vidjeti kako će da izgleda taj mandat i evo naredni period s obzirom na to šta nas se očekuje, koliko zadataka Bosne i Hercegovine i njeno pravosuđe i politički sistem imaju. Irfane, hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Ostanite svakako uz BHT1 uživo. Irfan Čengić, delegat u Domu naroda Federalnog parlamenta, bio je naš gost.